Savjet ministara usvojio je danas prednacrta osnova za vođenje pregovora sa Evropskom agencijom za graničnu i obalsku stražu Frontex, potvrdio je zamjenik presjedavajuće Savjeta ministara Staša Košarac. Košarac je naveo da je usvojena i struktura pregovaračkog tima za pregovore sa Frontexom. To je jedan od iskoraka koji je Savjet ministara danas uradio, vodeći računa o nacionalnoj strukturi i entitetskoj zastupljenosti, rekao je Košarac novinarima nakon sjednice Savjeta ministara. Košarac je naglasio da je u ovoj odluci vidljiva nadležnost Republike Srpske, Federacije Bosne i Hercegovine, kantona i distrikta Brčko.